O razvoju turizma, dosadašnjim i budućim aktivnostima na promociji, planovima i idejama za unapređenje turizma te aktivnostima za predstojeću zimsku sezonu razgovarat ćemo sa direktorom turističke organizacije Istočno Sarajevo, Igor Tošićem. Dobro nam došli, misi Igore. Bolje vas našao i pozdrav za vas, za sve gledalce. Recite mi, kada je osnovana turistička organizacija Istočno Sarajevo? 2004. godine. To je jedna od najstarijih, odnosno prva turistička organizacija u Republici Srpskoj. Koliko broji zaposlenih? Šest zaposlenih, a to sve, da kažem, školovanje ljudi koji mogu baš na ruke da daju i ulažu u maksimalnu energiju u cilj promocije turizma i svih naših turističkih proizvoda na području grada Istočno Sarajevo. Šta je to što nam turistička agencija ima za ponudu u ovoj narednoj sezoni? Turistička organizacija grada Istočno Sarajevo tekako ima šta da ponudi i da se ponosi time što nudimo. Na prvom mjestu to je Jahorina i sve ovo što se radi sada gore na planini, odnosno investicije koje se izvode, sigurno da su dale doprinos tome da Jahorina bude najposjećenija destinacija u Republici Srpskoj, a samim tim grad Istočno Sarajevo, što je svakako za ponos i pohvalu. Pored toga, evo, prije par dana je završen jedan veliki projekat na Ravnoj planini, to je ova kabinska gondola koja je prva ovdje u regiji, koja je sigurno jedan reprezent grada Istočno Sarajevo sa velikim kapacitetom 2200 skijaša na sat, što je samo kruna na sve ono što je urađeno na samoj Ravnoj planini. Jedno fantastično skijalište koje je urađeno po FIS standardima sa homologacijom, gdje se održavaju sva ova zvanična FIS takmičenja sa jezerima koja su akumulacija za vještačko snježavanje. I to je sigurno nešto po čemu ćemo dodatno budemo prepoznatljivi. Tu je naravno Trebević kao najveće izletište grada Istočno Sarajevo i samog Sarajeva. Jer u ljetnim danima sve Sarajlije bježe od vrućeg asfalta, ubrzanog života da dođu u neku mirnu idilu, umjerenu temperaturu gdje mogu da uživaju u šetnji i raznim sadržajima, jer Trebević je stvarno doživio veliku ekspanziju zahvaljujući investitorima koji su uložili ogroman novac da sagrade i sačine ono što mi danas imamo gore, odnosno u čemu turisti mogu da uživaju. I naravno, to su naša, ono da kažem, najveća turistička sadržaja područja grada Istočno Sarajevo. Pored toga, naravno da ima tu veliki broj i nekih, da kažem, mikrodestinacija tipa izletišta rijeka Lovišta, naravno pećina, jedna od najpoznatijih je tu i pećina Orlovača, koja je sigurno najpoznatija u Bosni i Hercegovini. Evo, imamo priliku da sa zadovoljstvom primamo raznorazne ekskurzije, odnosno školske ekskurzije koje dolaze u obilazak te pećine, jer imaju što da vidi, to je stvarno unikatna pećina sa fantastičnim nakitom, prelijepim unutra, znači to mora doći samo da se vidi. I tako dalje, tu su naravno i ti neki planinarski domovi, lovački domovi. Uglavnom, imamo i tekako što da ponudimo, imamo fantastičnu tu turističku infrastrukturu. Naravno, grad Istočno Sarajevo je veliki potencijal za ulaganja u sam turizam. I to je sigurno ono što će u narednom periodu da donosi rezultate. Znači, obavezno je ulaganje u turizam, jer budimo zadovoljstvo kod domaćih, odnosno stanovnika grada Istočno Sarajevo i regije koji mogu da ovdje plasiraju svoje proizvode, a sa druge strane možemo da imamo zadovoljne turiste. Jer svaki turista koji dođe, ono što se kaže, želi da utroši svoj novac kvalitetno, a da bi to uradio, znači mora da ima bogat sadržaj, da može popuniti svoje vrijeme. I zaključak je da grad Istočno Sarajevo itekako ima što da ponudi, kogod bude dolazio da uživa u našim turističkim sadržajima, poneće utiske u duši. Kao jedan od direktora turističke agencije, kako ste vi zadovoljni proteklom ljetnom turističkom sezonom? Pa ljetna turistička sezona koja je evo i protekla, kao što ste rekli, daje ogromnu satisfakciju za rad. I naravno obećava i za buduća vremena može da bude jedan veliki pokazatelj. Zašto? Pa evo, imamo podatke zvanične da je ljetna ova sezona u odnosu na proteklu za 32% bolja nego protekla. To je sigurno doprinijelo, to je bolje posjećenosti same investicije koje se realizuju. Naravno, tu je uvijek u prvom planu Jahorina.
Već od ljetova se radi punim kapacitetom na uređenju staza, na sistemu za vještačko osnježavanje, na jednoj velikoj ljetnoj atrakciji koja će u narednom periodu sigurno to da i da bude, a koja će u zimskom periodu služi kao i akumulacija za vodu koja treba da obezbijedi za taj sistem za vještačko osnježavanje kapacitete. Kao i neki temi, evo, i kao što sam rekao, Ravna planina, ona je i skijalište, ali je sigurno izletište i Trebević. To je sve ono što budi znatiželju kod potencijalnih turista da dođu, da to sve vide, i mi smo ponosni na to i zadovoljni smo što smo porasli. Sigurno da će u narednom periodu taj procenat da ide u uzlaznom putanju. Kako je vaše mišljenje o novom rukovodstvu Olimpijskog centra Ahorna? Vrlo respektabilno. Olimpijski centar je dobio novi menadžment koji je uložio veliku energiju u same, evo, koje sam pomenuo, te pripreme staza, i osjeti se ta njihova energija već sada i na početku sezone. Obezbijedili su ogroman broj sadržaja, da, zabavnih, kulturno-umjetničkih. Evo, ski opening danas je, evo da kažem, i četvrti dan te manifestacije koji je stvarno posjećen možda i najbolje u odnosu na neke od proteklih sezona. I sigurno je da ulažu ogromnu energiju i da će rezultati vremenom i da dođu. Evo, imam i neke informacije da neće stati na ovome, samo što sam pomenuo sada, nego da će u narednom periodu i da urade za, mislim, možda čak i u narodno ljeto, ne znam, nemoj to da bude sada nešto ono, da će da radi se možda bob na šinama. To će sigurno da bude jedan dodatni sadržaj koji će potpuniti ovu ljetnu sezonu, odnosno ponudu. Radit će parkove za djecu, u stvari već se rade, sa naše najmlađe mališane koji su nam ujedno i najbitniji. Tako da mogu samo da kažem sve najbolje, da pomenim da su i da najavim događaje koji su dogovorili, sigurno koji će odjeknuti u regionu, a to je zimski exit koji će da bude sredinom marta, odnosno od 15. do 18. To će biti ujedno jedna velika marketinška šansa za samu Jahornu, ali i za regiju. To će veliki broj ljudi, otići jedna dobra slika odavde i pokušat ćemo maksimalno da to iskoristimo i ispromovišemo sve u nadi što boljih rezultata. Nekako ekonomisti tvrde da turizam u istočnom Sarajevu nije potpuno iskorišćen. Koje je vaše mišljenje o tome i neki plan u predstojećem periodu? Pa, sigurno da nije potpuno iskorišćen, ali da bi bio, mora da se ulaži. Mora da se ulaži. Sama država, posle toga i lokalne zajednice, imaju itekako korist od turizma. Jer ogroman broj ljudi dođe i posjeti, ovo je, kao što sam rekao, od najposjećenija regija u Republike Srpskoj, dođe i ostavi tu svoj novac. Sada kad se taj cijeli krug zatvori, svi od toga imaju koristi. Vlada preko poreza, što se tiče lokalnog nivoa, zaposlili se ljudi, a ujedno mogu domaća proizvodnja može doživi ekspanziju. Kako? Pa mogu svoje domaće proizvode da plasiraju. To je nešto što je najtraženije, bio hrana je najtraženija sada u svijetu i da kažem, možda i najskuplja. A mi se možemo sa tim ovdje pohvaliti, mi to možemo ovdje da pokušamo da iskoristimo. Znači, imamo ugostitelje, dobavljače. Ako nam dolaze turisti, oni će da budu zadovoljni. A turisti će dolaze ako oni budu zadovoljni, ako budu kvalitetno trošili svoj novac. Znači, u turizam se mora ulagati. Znači, turista neće doći samo onako, eto, došao sam, bio sam, želi neki sadržaj. Tako da svi nivoje vlasti moraju da imaju sluha. Ovo je možda jedna u ovom momentu od najznačajnijih grana turizma. Mislim, možda čak da jeste i ove regije. I zato s posebnom pažnjom treba da se pristupi toj grani u smislu ulaganja, kako bi ona, evo, imamo priliku sad, etno selo će da se radi na Sokocu u Vidrićima. To su dočekali sa oduševljenjem. Zato što će moći da se zaposli određen broj ljudi, zato što će moći da plasiraju svoje proizvode i zato što vide tu neku šansu. Možda da ne kažem za preživljavanje, ali za život sigurno. Naravno. Zato sigurno da treba to maksimalno iskoristiti. Mi itekako smo, malo prije sam rekao, ponovit ću, da smo veliki potencijal, gradično Sarajevo je veliki potencijal za investiranje u turizam. Itekako svi mogu od toga lijepo da žive.
Da li ste vi zadovoljni koliko naša država ulaže u turizam kao direktor? Uvijek može bolje. Uvijek može bolje. Evo, pa reću samo ovo sada. Primjer ću navesti. Evo na Jahorin. Investira se u staze, u sistem za vještačko snižavanje, u kulturno-umjetnički, odnosno zabavni program. I već dolaze rezultati. Jahorina je prebukirana za novu godinu. Bogu hvala, evo i pao je snijeg. Da. Sinoć nekih 25 cm najavljuju čak i pola metra i više u naredna tri dana i to je sigurno ono što će dodatno da probudi želju za tom destinacijom. Ali zaključak je da uvijek može bolje. Imamo rezultate od ulaganja, ali može bolje. Koje su to destinacije koje su najposjećenije po pitanju kada nam turisti dolazi? Što se tiče grada Lično Sarajevo, najposjećenija destinacija je Jahorina. Ne samo i grada, kao što sam rekao, i Republike Srpske. Tu se ostvari najveći broj noćenja i veliki broj dnevnih turista na dnevnoj bazi, veliki broj Sarajlija koji dolaze tu na dnevno druženje, odnosno na skijanje. I to je najposjećenija destinacija u zimskom periodu. Ali postaje i u ljetnom. Moram to da kažem i odgovorno tvrdim, evo imamo mi zvanične podatke, da postaje i najposjećenija što se tiče grada Istočno Sarajevo u ljetnom turizmu, odnosno u ljetnom periodu, Jahorina znači ponovo. Poradit ćemo još puno da pokušamo da ona bude najposjećenija ljeti, da bude na prvom mjestu u Republici Srpskoj. Ali sigurno je to Jahorina. Kakva je vaša saradnja sa drugim turističkim agencijama? I da li sarađujete sa turističkim agencijama i u regionu? Pa, mislite na organizaciju? Da. Fantastična. Fantastična je saradnja. Evo, turistička organizacija Istočno Sarajevo ima potpisan protokol o saradnji sa turističkom organizacijom Trebinja. I mi smo prije nekih 15 dana njih ugostili. To je bila uzvratna posjeta, pošto je turistička organizacija Istočno Sarajevo bila prvo njima gost u aprilu mjesecu. Oni su nama sada bili pred početak otvaranja sezone, a to je bilo ciljano. Zašto? Pa mi smo željeli njih da ugostimo, da im pokažemo sve ono što se uradilo na području grada Istočno Sarajevo i da tu ujedno bude promocija svega toga. Fantastično, bila je ekipa novinara njih 20-ak. Bilo je divno druženje, pošto sam ja sama bila gost. Da, bilo je fantastično druženje, to je ono bilo što se kaže na samom kraju kada smo sabrali utiske koji su stvarno bili fantastični. Oni su odnijeli odavde prelijepe utiske, napisali su i objavili lijepe priče, odnosno vijesti, velike pohvale stižu, a naravno tu je saradnja i sa turističkom organizacijom Beograda. Evo mi smo prije nekih, u proteklom periodu najavili potpisivanje protokola o saradnji sa turističkom organizacijom Zlatibora. Njih smo probrali iz razloga što je gore ljetni turizam fantastično razvijen. I mi želimo sada u saradnji sa njima, jer oni, da kažem, imaju fantastično iskustvo u tome, želimo da pokušamo da prepišemo nešto što je dobro, odnosno da primijenimo kod nas na Jahorini, a sve u cilju da Jahorina živi 365 dana u godini. I sigurno ja mislim da može tu doći do neke kvalitetne ideje i možda do kreiranja nekog zajedničkog turističkog proizvoda. To ćemo u narednom periodu mi da definišemo, ali sigurno da treba širiti saradnju u osnovnom interesu ili uopšte, a to je turizam. Šta je to što ima na Zlatiboru, a nema kod nas i što mi ne možemo da vidimo ovdje? To jest da ponudimo turistima kad nam dođu. Pa, Zlatibor se može možda da pohvali sa malo više tih sadržaja za djecu. Vodun parkova, ovih adrenalinskih parkova. I to je, ja mislim, nešto što bi možda trebalo u narednom periodu da se radi i da pokušamo nešto od toga da mi napravimo. To se kod njih pokazalo fantastično i strašno je posjećeno, jer mislim da su nam ti mališani ključni i da njih treba, da kažem, zadovoljiti i njihovu maštu i vrijeme da upotpune, naravno, da će sigurno i roditelj tu da nađu sebi odušak, odnosno da se malo odmore, da mogu dijete da obavežu, odnosno da ga usmjere da potroši 2-3 sata kvalitetno. I to je, mislim da su to neke stvari koje su kod njih dobro se pokazali, da bi ih možda mi pokušati primijeniti u saradnji sa, da li sa vladom i lokalnim zajednicama, olimpijskim centrom. Evo, treba raditi, treba razgovarati, treba tražiti rješenje.
Koliko grad Istočno Sarajevo učestvuje finansijski po pitanju vaše turističke organizacije? Pitanje promocije? Da. Da li vam pomaže na taj način što se tiče financija u stvari? Grad Istočno Sarajevo svakako da je tu ono što se kaže da da ruke, maksimalno podržava sve što turistička organizacija radi, jer turistička organizacija jasno ima svoje definisane utrošak sredstava, a to je prihod boravišne takse koji ćemo mi sigurno u narednom periodu kvalitetno trošimo u promociju turizma i sigurno, evo, ja vam sada kažem, ono što se kaže javno, s akcentom na Ehorin. Cijeneći sve ono što se radi, cijeneći da je to zajednički interes, a sigurno da to rukovodstvo grada i grad Istočno Sarajevo i prepoznaje da je opšti interes Jahorina, i sigurno će da pomažu, kao što i jesu do sad učestvovaće u svim manifestacijama koje su od interesa za Jahornu. Čim su od interesa za Jahornu, od interesa su iz grada Istočno Sarajevo. Učestvovaće sigurno i podržavaće sve one aktivnosti koje imaju za cilj promociju. Evo, navešu vam jedan primjer. 2019. godine u februar mjesecu treba da se održi olimpijada mladih u februar mjesecu. Grad Istočno Sarajevo i Sarajevo su domaćin te manifestacije i znam sigurno da oba grada maksimalno ulažu energiju da se to organizuje na što većem, odnosno na što ozbiljnijem nivou. EOF posmatramo kao jednu veliku marketinšku šansu koja će ispromovisati turizam ove regije i posebno pokazati ono što Jahorna ima. Ogroman broj takmičara iz cijele Evrope će da bude na planini i svi mediji iz Evrope će dolaziti da prate svoje takmičare. I to je reklama koja se ne može platiti novcem. I to je sigurno velika satisfakcija, odnosno i obaveza i samih nas, turističke organizacije koji treba da maksimalno uzmemo učešće u tome, to što bolje ispromovišemo i da damo maksimalnu podršku tome. Grad, znam da je sve usmjerio da to se održi na što ozbiljnijem nivou. To je samo jedan od primjera sada da, kada bi počeo da nabrajam, samo bi potrošio vrijeme. Igore, hvala vam što ste bili naš gost. Ja se nadam da se vidimo i nekom drugom priliku, možda i na Jahorn. Naravno, hvala i vama, uvijek ću rado da se odazovem, da vam dam sve moguće informacije koje mogu i koje će da interesuju naše gledalce. I naravno, trebate doći na Jahorn, imat ćete šta da snimite, da vide, očekuje nas vrlo dobra zabava cijelu sezonu i to treba i naravno da pokažemo svim ljudima u regionu. Hvala vam puno. Hvala vam.